uvaženi gledalci i pratite Centralni dnevnik, ja sam Ana Šuković. Ovo su naslovi dana. Mještani pojedinih naselja u Podgorici, Cetinju i Ulcinju sa vodom koja im je ušla i u domove bore se već neko vrijeme. Kako je u odsječenom žabljaku Crnojevića provjerila ekipa Nove M? Kao što vidite, ovo je glavni put koji je poplavljen skoro mjesec dana. Mi smo se borili samo manje vodom. I mi smo ovdje mještani koji znamo što je voda i tako i nekako. A sad smo bespomoćni. Troje su tela se udavila. Od posljedica koronavirusa preminulo još 11 osoba, registrovana 563 nova slučaja infekcije. Direktor Budvanskog doma zdravlja Blažo Radoman kaže da su ljekari preopterećeni, ali predani poslu. Jer nema te mjere koje i mjera koji može država donijeti, ne Crna Gora, bilo koja u svijetu, najviše građani sami sebi mogu pomoći. Specijalno državno tužilaštvo tvrdi da su funkcioneri Demokrata Aleksa Bečić, Boris Bogdanović i Dragan Krapović pokušali politički da utiču na specijalnog državnog tužioca Živka Savovića. U prilog tome objavljuje transkript razgovora između funkcionera Demokrata. Reagovali iz ove partije, kažu da je riječ o spinu i političkom pritisku. Što se tiče SDT-a, već sam rekao, u pitanju politička batina DPS-a, mislim da je ovo stvarno onako finalno posrnuće te institucije, nažalost. Predsjednik Rusije Vladimir Putin odbio je da se sada vakciniše Sputnik V vakcinom protiv koronavirusa, poručujući navodno da će to učiniti krajem ljeta i ne obrazlažući svoju odluku. Sutra pretežno oblačno, hladno i vjetrovito. U većem dijelu zemlje se očekuje snijeg, a na primorju kiša. Do 5 stepeni. Ti ne dobiješ nikakve sede, Gale, ja ne znam. A ima nešto nego krijem, evo. A imaš malo ispod, a? Samo zbog emisije kod Ivana Ivanovića. Da ste negde u Americi, vi biste vjerojatno imali neki ugovor koji Gale tu zabranjuje da se ošiša. Već počinu da se vređa, baš nismo za šalu. I opet sad preskačem temu. Kaj si ti meni, ti kuo muda čoveku ili nisi to? Znam što će. Demoliranje hola hotela i... 4 bokala votki, 6 šampanjasa i 50 kila kavijara. I sledeća scena, neko me vata za ruku i viče: prekide koncert, prekide koncert! Šta smo uradili od noćas, nije smeo niko da izađe. Ovi 40 godina Gale najmanje vremena proveo sa vama. Bez muzike, ne znam da li vredi živjeti. Njegova sekselencija! Jesmo mi to noćas tri puta. Ili ima pravde za sve, ili nema pravde ni za koga. Veče sa Ivanom Ivanovićem, petak u 22 na Novoj M. Nije mnogo današnje sunce obradovalo mještane poplavljenih naselja u Podgorici, Cetinju i Ulcinju. Obilne padavine koje su prethodnih dana pogodile Crnu Goru uzrokovale su im brojne probleme. Najkritičnije je u mjestu Žabljak Crnojevića, koji je posjetila naša ekipa. Voda je blokirala lokalni put, pa su do sela išli čamcima. Neki od mještana požalili su im se da nijesu uspjeli da evakuišu stoku, te da su se životinje udavile u nadošloj vodi. Mnogim mještanima Žabljaka Crnojevića voda je ušla u domove, ostave i druge pomoćne objekte. Poplavljeni su usjevi, voćnjaci, štale. Iako je bilo manje kiše, vodostaj je u toku minule noći porastao 5 cm. Svaka kuća postala je ostrvo za sebe. Plaše se mještani scenarije iz 2010. kada je također bilo kritično i sa velikim materijalnim posljedicama. Ako nastavi nivo jezera da raste, Biće opasno. Mi smo se borili samo manje vodom. I mi smo ovdje mještani koji znamo što je voda i tako i nekako, a sad smo bespomoćni. Mještani Žabljak Crnojevića za osnovne životne namirnice moraju da se voze čamcima do ponara, i to 2 km. Kao što vidite, ovo je glavni put koji je poplavljen skoro mjesec dana. Mještani tvrde da je prosječna visina vode i do 1 metra. Teško se snalazi. To su većinom penzioneri koji su narušenog zdravlja. I onda ja sam tu, kako ti kažem, kao pozornik, i moram da izađem u susret i da uzmem tu barku, monke pokupim, tako da nekako se sad bijamo s tim. Ali smo baš u teškoj situaciji. Ni voda nije za piće. Dragojević kaže da iako je opština Cetinje par puta pomagala mještane Žabljaka Crnojevića, te količine nisu dovoljne. Mislim da će situacija bude još gora i mora se neko da povede računa u domenu.
ja znam da je ugroženo i Vranjina i Vir Pazar i Dodoš i Srljiva sela, ali ovo što smo mi ugroženi, ja mislim da nema niđe u Crnom Vrhu. Voda je odnijela sijeno, stradala je stoka, utopilo se 20 konja. 30 su mješteni uspjeli evakuisati u brdima nadomak Ponara. Milija Gazivode nam se požalio da od naglog porasta vodostaja životinje nije uspio spasiti. Troje su tela se udavila, prasa se poveo u Ponare, čuje se i proda sve prasice, sa proda da bi spasio krave, da kupim sijeno da bi spasio krave i onaj stoku. Pomoć je prijeko potrebna, naglašavaju mješteni koji se plaša još goreg scenarija ukoliko im vrijeme ne bude išlo na ruku. Sad je na asfaltu voda negdje oko metra, odnosno 10 metara. Ta će voda da traje još mjesec dana. Mi tek će problemi da niđu. Ne daj Bože da bude nevrijeme i da nastavi rast jezera, mi je to totalni kolaps. Apeluju mještani na nadležne da ih obiđu, te da im se pomogne i pronađe neko rješenje kako bi iz veoma teške situacije izašli sa koliko toliko lakšim posljedicama. Obilne padavine prethodnih dana uzrokovale su brojne probleme na cijelom području Zete, kao i okolnim mjestima, a situacija nije ništa bolja ni u odsječenim ulcinskim selima, Lisni i Borima. U Crnoj Gori je od koronavirusa u posljednja 24 sata preminulo još 11 osoba. I to 5 iz Podgorice, 2 iz Ulcinja i po 1 iz Budve, Cetinja, Herceg Novog i Žabljaka, od kojih je najmlađa imala 43, a najstarija 90 godina. Registrovana su 563 nova slučaja infekcije na osnovu analize 1938 uzoraka. Najviše novozaraženih u Podgorici 208 te Budvi 80. U kliničkom centru Crne Gore liječi se 90 pacijenata sa COVID-19 infekcijom, od kojih je 40 životno ugroženo. Budvanski ljekari, iako preopterećeni, daju sve od sebe. Dnevno u 2 COVID ambulante u toj opštini pregledaju oko 260 pacijenata. Kako se bore sa koronavirusom u metropoli turizma, ali i u gradu pod Trebisom, provjerio je Đorđe Đukić. U 2 COVID ambulante u Budvi dnevno ljekari pregledaju oko 260 pacijenata. Pomoćnik direktora Doma zdravlja Budva Blažo Radoman kaže da su ljekari preopterećeni, ali maksimalno posvećeni svome radu. Kada smo mi uvidjeli da počinje da raste kako broj COVID pozitivnih, tako i broj naših sugrađana koji trebaju neku od usluga u COVID ambulanti, otvorili i drugu COVID ambulantu, tako da danas mi imamo od decembra 2 COVID ambulante, 5 ljekara radi u COVID ambulantama. Jedina primjedba Budvana je, kako navodi Radoman, vrijeme čekanja, ali ističe da je to normalna pojava ne samo u Crnoj Gori, već i u svijetu. Najbitnije je da, što se tiče usluga zaista tih ljekara, ja su za svaku pohvalu medicinskog osoblja. Naše ljekari koji rade u COVID ambulanti, imamo ih od marta mjeseca prošle godine koji rade na dobrovoljnoj osnovi, da su jedan dio njih bio i COVID pozitivan, da maltene se poslije preležane korone to vrijeme oporavka na minimum. Poštovanje mjera u ovakvoj situaciji opštini Budva imperativ, dodaje Radoman. Ja imam i jednu poruku kako građanima Budve, tako i građanima Crne Gore, da zaista se pridržavaju ovih osnovnih mjera. Jer nema te mjere koje i mjera koji može država donijeti, ne Crna Gora, bilo koja u svijetu, najviše građani sami sebi mogu pomoći. U Nikšiću nešto bolja situacija. Prema riječima direktora bolnice u Brezoviku, u toj ustanovi nema životno ugroženih. Što se tiče stanja, danas u specijalnoj bolnici u Brezoviku, u kojoj bloku hospitalizovano je 56 pacijenata, od toga 37 nalazi se na kiseoničkoj potpori. U post-covid paviljonima hospitalizovano je 17 pacijenata. Komentarišući informaciju da su koronavirusom zaraženi pacijenti koji se liječe od tuberkuloze, Pejović dodaje: oni su stabilno u stanju ordinirane terapije po protokolu za covid pneumoniju uz antituberkulotike. Zagovornici Nove M su još jednom zamolili građane da se pridržavaju navedenih mjera i pozvali ih na odgovornost. Većina aviokompanija koje trenutno povezuju Crnu Goru sa zemljama Evrope zahtjeva od putnika nošenje maski višeg stepena zaštite, to jest maske bez ventilacionih otvora, saopšteno iz aerodroma Crne Gore. Tako, na primjer, putnici koji lete kompanijom Austrian Airlines obavezni su da nose maske tipa N ili KN95 tokom leta.
Kompanija Wizz Air zabranjuje upotrebu maski koje putnici sami naprave ili prekrivanje lica odjećom. Iste uslove propisuje i Air Srbija. Specijalno državno tužilaštvo objavilo je snimak razgovora funkcionera Demokrata Borisa Bogdanovića i Dragana Krapovića, za koji navode da je dokaz pokušaja političkog uticaja na specijalnog tužioca Živka Savovića. Demokrate poručuju da je posrijedi obračun tužilaštva sa njima zbog najavljenih tužilačkih zakona. Navode i da je posrijedi pokušaj manipulacije. Specijalno državno tužilaštvo objavilo je transkript razgovora nekadašnjeg predsjednika opštine Budva, sadašnjeg poslanika Demokrata Dragana Krapovića, sa partijskim kolegom Borisom Bogdanovićem od 2017. kako bi, kako su naveli iz SDT-a, ukazali na uticaj političkih aktivista na tužilaštvo. U transkriptu razgovora, kako navodi SDT, Bogdanović jasno kaže da bi bilo dobro da se specijalnom tužiocu Živku Savoviću, odnosno njegovom sinu, plati novac kako bi se održale navodno relacije sa specijalnim tužiocem, jer, kako se navodi u SDT-u, daje dosta informacija. Specijalno državno tužilaštvo ispituje i otkriva izvršioce krivičnih dijela, a u vrijeme preduzimanja mjera tajnog nadzora po naredbama sudije za istragu Višeg suda u Podgorici u periodu od juna 2017. iste su preduzimane zbog postojanja osnova sumnje da više lica vrše krivična djela, kako je to i navedeno. Prevashodan je interes javnosti da bude objektivno informisana u vezi sa konkretnim događajima, s obzirom da se kroz javne i medijske istupe pojedinaca javnosti predstavlja pogrešna slika da je navodno specijalno državno tužilaštvo postupalo nezakonito i da su prema određenim licima nezakonito sprovođene mjere tajnog nadzora, odnosno da su praćeni, što apsolutno nije istina. Skupštini je od specijalnog tužilaštva stigao i zahtjev za skidanje imuniteta poslaniku Draganu Krapoviću. Krapović poručuje da zahtjev dolazi u momentu kada su zakoni u tužilaštvu u proceduri. Sporno je Krapoviću i to što zahtjev za skidanje imuniteta nije stigao za poslanika DPS-a Petra Ivanovića. Što se tiče SDT-a, već sam rekao, u pitanju politička vatina DPS-a, mislim da je ovo stvarno onako finalno posrnuće te institucije, nažalost. Sve što su uradili za ovih 6 godina je da su bili i ostali sredstvo za politički obračun. Sve što su pokušali da konstruišu, palo je na sudu javnosti, palo je na sudu međunarodnih institucija, palo je na sudovima u Crnoj Gori, a ono što su imali u rukama, poput recimo najnovijeg slučaja Abu Dhabi fonda, držali su u beskonačnim izviđajima, tako da evo na današnji dan prije je stigao zahtjev da se meni skine imunitet nego recimo gospodinu Petru Ivanoviću. Da se objavljivanjem transkripta specijalno tužilaštvo oglušilo o zakon, tvrdi poslanik Demokrata Momo Koprivica. On je ovim postupkom počinio zloupotrebu službenog položaja. On je učinio krivično djelo zloupotrebu službenog položaja. Naime, on je postupao suprotno zakoniku o krivičnom postupku. Pogledajte član 162. Tu se govori kako se postupa sa tim materijalom iz takozvanih mjera tajnog nadzora. On je prekršio prava onih lica koja su bila pod mjerama tajnog nadzora. Dakle, on ih nije ni obavijestio o tome šta je tu učinjeno. Prema tome, niti je imao osnov da ih prati i ovo je još samo jedan pokazatelj da se želi pribaviti opravdanje za masovno nezakonito praćenje i prisluškivanje političkih neistomišljenika DPS-a. Krapović je poručio i da su objavljeni transkripti razgovora istrgnuti iz konteksta. Najavljena izmjena tužilačkih zakona od strane parlamentarne većine krajnje je nepromišljena i vrlo opasna, smatra potpredsjednik Demokratske partije socijalista Ivan Vuković. Nezavisnost sudstva i tužilaštva predstavljaju, kaže, stup svake pravne države. A ukoliko se uspostavi politička kontrola u tim resorima, više se neće moći govoriti o Crnoj Gori kao pravnoj državi. Političku kontrolu nad tužilačkom organizacijom nakon 7-8 godina, tokom kojih ona funkcioniše u postojećem okviru, a podsjetit ću vas da je prvi benchmark koji smo mi morali da ispunimo u okviru poglavlja 23 upravo bio vezan za formiranje ovako koncipirane tužilačke organizacije.
Dakle, ako sve to nije dovoljno ljudima uz upozorenja koja stižu iz Brisela i od uvažene ambasadorke Popa i ambasadora Njemačke, ambasadorke Sjedinjenih Država, ako sve to nije dovoljno ljudima da odustanu od tog vrlo opasnog nauma, onda ja prosto ne znam šta bih ja mogao da kažem da bi ih pokušao razumjeti. Crna Gora i Kina imaju veoma dobre i prijateljske odnose, a to pokazuju veliki projekti koje realizuje ta zemlja u Crnoj Gori. Ocijenio je u intervju za China Media Group predsjednik Milo Đukanović. Tu se, kako kaže, neće stati. Ističe da postoje značajni potencijali da ekonomska i privredna saradnja bude dvosmjerna i u korist obje zemlje. Posljednjih godina saradnja između Crne Gore i Kine sve je značajnija, kazao je predsjednik države Milo Đukanović u intervju za China Media Group. Prema predviđanjima, kaže Đukanović, izgradnja prioritetne dionice autoputa Bar Boljare bit će završena ove godine, a kineska kompanija će i rekonstruisati termoelektranu u Pljevljima. O značaju izgradnje prve dionice autoputa Bar Boljare gotovo da više nije potrebno dodatno govoriti. Radi se o najskupljem, tehnološki najizazovnijem projektu Crnoj Gori ikada. Uvijek ističem da zasluge za njegovu izvedbu pripadaju našim kineskim partnerima i prijateljima. Đukanović kaže da postoje značajni potencijali da ekonomska i privredna saradnja bude dvosmjerna i u korist obje zemlje. Tu posebno ističem poljoprivredu, turizam, logistiku, saobraćaj, svakako IT sektor i e-trgovinu. Imamo i veoma dobru osnovu, prije svega u brojnim bilateralnim sporazumima i kroz mehanizam saradnje 17+1. Govoreći o mostu na Đurđevića Tari, koji je zahvaljujući filmu Most postao crnogorska vizit karta u Kini, ali i namjeri kineske vlade da donira sredstva za rekonstrukciju ovog znamenitog obilježja Crne Gore, Đukanović ističe da je most na Tari postao simbol crnogorsko-kineskog prijateljstva. Siguran sam da će njegovo novo ruho u spektakularnom prirodnom ambijentu ne samo uvećati njegovu slavu, već i privući značajan broj posjetilaca i turista, posebno iz Kine. To će dodatno zbližiti dva naroda u vijeku u kojem geografska udaljenost više ni za šta ne predstavlja prepreku. Da čuveni most na Tari neće još dugo ostati jedina legitimacija Crne Gore u Kini, uvjeren je crnogorski predsjednik. U prilog tome ide i činjenica da je broj kineskih turista u Crnoj Gori prije pandemije rastao iz godine u godinu. Vijest koja je upravo stigla, Nikšićanin Veljko Mandić uhapšen je zbog sumnje da je uputio prijeteće pozive i poruke ambasadi Sjedinjenih Američkih Država. Američka ambasada zahvalila se policiji na brzoj reakciji. Poslanici socijaldemokrata predali su u skupštinsku proceduru prijedlog o dopunama zakona o porezu, kojim se predviđa uvođenje neoporezivog dijela zarade. Ta fiskalna mjera usmjerena je, kažu, na poboljšanje položaja zaposlenih, jer za posljedicu treba da ima povećanje njihovih zarada. Poslanik socijaldemokrata Boris Mugoša ističe da je neoporezivi dio zarade prisutan u većini zemalja Evropske unije i regiona. Sredstva po osnovu neplaćanja poreza na iznos zarade koji je definisan kao neoporezivi trebalo bi usmjeravati ka zaposlenom, što znači da se uvođenjem ove fiskalne mjere neće povećati troškovi za poslodavce, a istovremeno će zaposleni dobijati veći iznos zarade. Benefit ovakve fiskalne mjere osjeti bi veliki broj zaposlenih, odnosno svi oni čija zarada je ispod prosječne. Na ovaj način doprineće se i povećanju lične potrošnje koja je značajno pala zbog negativnih posljedica pandemije COVID-19. Sindikat Montenegro Airlines uputio je pismo vladi u kojem podsjećaju da su radnici te kompanije posljednju platu primili za septembar. Apeluju da se u što kraćem roku nađe rješenje za isplatu zaostalih zarada. U međuvremenu su zaposlenima prispjela sva potraživanja, a sve iz razloga što su zaposleni iscrpili sva moguća financijska sredstva, te su u krajnje neizlaznoj situaciji. Posebno otežavajuća okolnost je činjenica da je u kompaniji uslijed izbijanja koronavirusa zaražen veliki broj zaposlenih, te da uslijed nedostatka financijskih sredstava ne mogu da priušte adekvatno liječenje. Pored toga, zaposleni i dalje uredno dolaze na posao i obavljaju svoja radna zaduženja. Socijaldemokratska partija predala je opštinskoj izbornoj komisiji u Nikšiću odborničku listu pod nazivom Srcem za Nikšić za predstojeće lokalne izbore 14. marta, na kojima će nastupiti samostalno.
SDP je prvi predao odborničku listu, a traže podršku slobodnih građana koji se ne mogu kupiti dolarima, dinarima ni eurima. Da, kako dodaju, zajedno Nikšić drže na šinama evropske, euroatlantske i građanske Crne Gore. U Bosni i Hercegovini danas je počela vakcinacija protiv koronavirusa. Direktor Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske Vlado Đajić je prva vakcinisana osoba. Planirano je da prvog dana bude vakcinisano nekoliko desetina zdravstvenih radnika. Vlast u Republici Srpskoj osigurala je 2000 doza ove vakcine, a juče je vlada Srbije osigurala još 5000 vakcina za taj entitet. Direktor infektivne klinike u Kliničkom centru Srbije Goran Stevanović izjavio je nakon sastanka direktora bolnica s ministrom zdravlja da su svi zabrinuti jer raste broj oboljelih od koronavirusa. Bolnice se ponovo pune, tvrdi on. Medicinski dio kriznog štaba, kako saznaju Večernje novosti, tražit će ponovno zatvaranje ugostiteljskih objekata. Broj oboljelih raste posljednjih dana. Raste potreba za hospitalnim tretmanom. I ono što posebno zabrinjava, to su sada uglavnom pacijenti sa težim kliničkim slikama koji su za veću brigu, koji zahtevaju ozbiljniju terapiju, normalno zahtevaju dugotrajnije lečenje, imaju neizvesni ishod. Ono što primećujemo i što nas zaista brine jesu posljedice na duže staze, a kad pričamo o COVID-u, te duže staze su nekoliko narednih dana, do eventualno jedne nedelje, jeste što je jedan broj inficiranih osoba ima jasne konekcije sa, da kažemo, slobodnim aktivnostima, zimovanjima, boravcima na planini, boravcima u ugostiteljskim objektima, na sportskim manifestacijama kao učesnici. Shodno tome, jasno je da disciplina donekle popušta. Hrvatski štab civilne zaštite saopštio je da je u protekla 24 sata zabilježen 371 novi slučaj zaraze koronavirusom, a preminulo je 19 ljudi. U toj zemlji ublažena je stroga varijanta zaključavanja zbog suzbijanja virusa. N1 Zagreb o tome. Bili smo dobri pa nam premijer donosi darove. Prva koja se odnosi na ugostiteljstvo, druga koja se odnosi na dio sportskih aktivnosti, treća koja se odnosi na djecu, škole za strane jezike, radionice i četvrta ova koja se odnosi na kladionice, automat klubova i tako dalje. Ipak ne treba se pretjerano veseliti. Ne budemo li dobri, poručuje Plenković nešto ranije sa sjednice vlade, opet ključ u bravo. Nema mjesta pretjeranom popuštanju, niti ima prestanka odgovornog ponašanja svih građana. Kako će točno izgledati epidemiološki okvir za svaku od četiri olabavljene mjere i hoćemo li u teretane s maskama, precizirat će Nacionalni stožer civilne zaštite. No sada se već zna da kladionice i kazina neće moći prodavati piće. Premijer ipak pojašnjava što sve obuhvaća famozni pojam kava za van. Ma nije prodaja samo kave. Dakle, coffee to go je sinonim za otvaranje ovih objekata ugostiteljskih koji su kompletno zatvoreni. To znači da će oni moći prodati čaj, moći će prodati neko drugo piće, neki drugi napitak. Nije samo kava u pitanju. Unatoč otvaranju vladine mjere pomoći, subvencije za plaće i režijske troškove bit će isplaćene za veljaču. Do kraja mjeseca definirat će se mjere za ožujak, kao visit će onim epidemiološkim. Ovo je podrška vlade, odnosno poruka vlade prema ugostiteljima, da bez obzira što relaksacijom mjera će im se omogućiti određena zarada, određeni prihodi, da i dalje želimo biti uz njih, da im želimo osigurati i mjere za fiksne troškove za cijeli mjesec i mjere za očuvanje radnih mjesta za cijeli mjesec. U vladinim darovima već se uočavaju i nelogičnosti. Zašto se otvaraju kazina i kladionice, pita se oporba. Mislim da je dobro da se otvaraju, da se otvara mogućnost kafićima da se prodaje kava, jer da se malo našalim, ako već moramo kavu kupovati u pekarni, onda je logično da se rektor cijepi kod zubara. Nejasno je malo zašto se otvaraju recimo kladionice i kockarnice, a ne otvaraju se i drugi ugostiteljski objekti, ali valjda je vladu vodila misao da ko se hoće kocka za novac, da se onda može kockati sa svojim zdravljem. Inače, ne vidim drugoga kriterija. Legitimno je pitanje koje će ugostitelj u tom trenutku postaviti predsjedniku vlade. Oprostite, tko je vas pritisnuo da otvorite kladionice, kasina, za nas nema mjesta? Naravno da je logično da su tržnice
placevi otvoreni za trgovinu, ali nije jasno zbog čega nisu otvoreni sajmovi koji rade na otvorenom. A što premijer odgovara na prozivke oporbe o nelogičnostima, pogotovo za kazina? Ništa. A šta ću im reći? Mislim da smo prije dva mjeseca zatvarajte sve, sada otvarajte sve odmah. To je jedno politiziranje koje mene ne čudi. Ako bude nezadovoljstvo s time, ako ne bude nikoga, možemo ih zatvoriti. Pa moramo plaćati kompenzaciju, moramo gledati na drugi način. Iduće prolazno vrijeme je 1. ožujka. Ako epidemiološke brojke i tada budu dobre, slijede nova popuštanja. Budu li se pogoršale, opet zatvaranje. Iva Puljičego, N1 Zagreb. Ruski predsjednik Vladimir Putin neće se još vakcinisati ruskom vakcinom protiv koronavirusa. On je navodno kazao i da to ne želi da uradi pred kamerama, te da će vakcinu primiti krajem ljeta. Moskva je danas u žiži svjetske javnosti zbog poruke da su spremni da raskinu sve veze sa Evropskom unijom ukoliko im Brisel uvede ekonomske sankcije zbog hapšenja opozicionog lidera Alekseja Navalnog. Predsjednik Rusije Vladimir Putin odbio je da se ove zime vakciniše Sputnik V vakcinom protiv koronavirusa, objavio je Daily Mail. Navodno, najbliži saradnici tražili su od Putina da se javno vakciniše kako bi narod ohrabrio da masovno pristupi imunizaciji, što je on, kako prenosi Londonski list, pozivajući se na kolege iz moskovskog Komersanta, odbio. Komersant je objavio da je ruski predsjednik odlučio da se vakciniše krajem ljeta ili početkom jeseni, ne obrazlažući zašto. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov poručio je da je Moskva spremna da raskine sve veze sa Evropskom unijom ukoliko je Brisel uvede ekonomske sankcije zbog hapšenja opozicionog lidera Alekseja Navalnog. Problemi koje imamo s Evropskom unijom počeli su odavno. Oni već dugo vremena testiraju naše strpljenje i dobru volju. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell je, govoreći u Evropskom parlamentu o mogućnosti sankcija, vladu ruskog predsjednika Vladimira Putina opisao kao nemilosrdnu, autoritarnu i uplašenu od demokratije. Kina je zabranila emitovanje programa svjetskog servisa BBC-a na teritoriji zemlje prema odluci regulatorne državne agencije objavljeno juče. Zvanični Peking je oštro kritikovao BBC zbog izvještavanja o koronavirusu i progonu Ujgura, etničke manjine u Kini. Ovakav program nije u skladu sa profesionalnim standardima izvještavanja. Ono nije bilo istinito, nepristrasno, a podrivalo je kineske nacionalne interese i etičku solidarnost. Prethodno je britanska regulatorna agencija Ofcom povukla licencu izdatu globalnoj televizijskoj mreži Kine za emitovanje u Velikoj Britaniji. Također je utvrđeno da je kineska mreža prošle godine prekršila britanska emiterska pravila, prenoseći navodno priznanje dobijeno pod prisilom prilikom saslušavanja britanskog državljanina Petera Humphreya. Rektor Univerziteta Crne Gore Danilo Nikolić razriješen je sa funkcije tokom današnje sjednice Upravnog odbora. Vladimir Božović, predsjednik Matice Srpske, će biti vršilac dužnosti rektora do izbora novog. Nikolić je poručio da je danas organizovan nezakoniti pokušaj njegove smjene od strane pojedinih članova Upravnog odbora Univerziteta, te da je prekršen statut kao i poslovnik o radu odbora. Ono što je očigledno jeste da poslije ovoga ne možemo govoriti ni o kakvoj autonomiji državnog univerziteta, već o čistoj političkoj odluci, zaključio je Nikolić. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković i šefica delegacije Evropske unije Oana Kristina Popa obišli su radove na izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Oni su poručili da je to projekat koji će u velikoj mjeri zaštititi zdravlje građana. Izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Podgorici koštaće 50 miliona eura, od čega je 10 miliona donacija Evropske unije, kazao je gradonačelnik Ivan Vuković. On je obišao radove ovog projekta sa šeficom delegacije Evropske unije Oanom Kristinom Popom. Radovi teku po planu, neki čak i ispred rokova ovoga, kako kaže Vuković, projekta vijeka za glavni grad. Iako je projektom planirano da radovi budu gotovi u septembru, avgustu-septembru mjesecu, mi ćemo po svojoj prilici biti u mogućnosti da Podgoričanima ovaj most predamo na upotrebu već u maju. Dakle, ovaj most je važan zbog toga što se u njegovom trupu će se nalaziti cijevi koje će služiti da se otpadne vode prevedu sa jedne na drugu stranu rijeke Morače, odnosno od postojećeg ka budućem
postrojenju. Osim ovog segmenta, u punom kapacitetu se radi na izgradnji oko 20 km nove kanalizacione mreže u onim naseljima gdje ona ne postoji, a to su Zlatica, Murtovina, Masline, Zagorić, Konik i Vrela Ribnička. Ideja nam je da iskoristimo realizaciju ovog projekta i da omogućimo ljudima priključenje na mrežu fekalne kanalizacije, odnosno da u najvećem mogućem broju ukinemo septičke jame kojih je, nažalost, i dalje veliki broj u glavnom gradu. Želja glavnog grada je da dobiju objekat na koji Podgorica i Crna Gora mogu biti ponosne i koji će zaštititi životnu sredinu u mnogo većoj mjeri nego što je to sada slučaj, zaključio je Vuković. Šefica delegacije Evropske unije kazala je da je izuzetno važno ulagati u otpadne vode kako bi se zaštitilo zdravlje svih građana. Ovaj važan projekat će doprinijeti postizanju pomenutog cilja tako što će se pozabaviti pitanjem sakupljanja i prečišćavanja otpadnih voda u glavnom gradu, najvećoj crnogorskoj aglomeraciji. To je važan korak naprijed kada je u pitanju usklađivanje Crne Gore sa ekološkim standardima Evropske unije. Popa je zaključila da je voda jedan od najvažnijih resursa Crne Gore i dodaje da se zbog generacija koje dolaze upotreba ovog velikog prirodnog blaga postavi na održivije temelje. Odsjek za bezbjednost drumskog saobraćaja uprave policije upozorio je vozače da zbog lošeg vremena najavljenog za naredne dane može doći do otežanog odvijanja saobraćaja, ali i zastoja, odrona i vanrednih prekida u saobraćaju, pa i povećanog broja saobraćajnih nezgoda. Podsjećaju na obaveznu upotrebu zimske opreme te najavljuju pojačano prisustvo policije na putnim pravcima i kontrolu učesnika u saobraćaju. O sportskim aktuelnostima kolega Milutin Grgur. Milutine, počinje sportski vikend. Šta se čeka naše sportiste? Dana bit će vrlo sadržajno. Pratimo vaterpoliste, košarkaše, rukometašice. Naši najbolji vaterpolisti doputovali u Rotterdam na kvalifikacioni turnir za olimpijske igre u Tokiju. Na COVID test uoči prvog treninga svi negativni. Takmičenje u Holandiji otvorit će u nedjelju susretom sa Turskom. Rivali u grupi A su im i Kanada, Brazil, Grčka i Gruzija. 12 selekcija borit će se za 3 olimpijske vize. Favoriti uz naš tim su Hrvati, Grci, Rusi. Sigurno da se ovo bilo jako naporno, ali ono što je najbitnije to je da smo svi bili negativni na testovima i da spremni ulazimo u turnir. Crnogorska muška košarkaška reprezentacija u nedjelju se okuplja i počinje mini pripreme za posljednja dva kvalifikaciona meča za prvenstvo Europe 2022. Selektor Radović za susrete sa Francuzima i Njemcima 20. i 22. februara u Podgorici računa na Ivanovića, Kopsa, Drobnjaka, Popovića, Vranješa, Žugića, Suada Šehovića, Radončića, Slavkovića, Danila Nikolića, Đurišića, Simonovića, Bjelicu, Zorana Nikolića i Bačovića. Košarkaši budućnosti Voli i Lovćena 1947 prvi su polufinalisti Kupa Crne Gore u subotu za treću ulaznicu majskog finalnog turnira Sutjeska Zeta. Studentski centar i Mornar tek treba da dobiju termin svog okršaja. U NBA ligi Boston bolji od Toronta u derbiju 120-106. Vučević 25 poena, 13 skokova u porazu Orlanda od Golden State-a 111-105. Denver savladao Cleveland 133-95, Jokić po 12 poena i uhvaćenih lopti. Dončić 28 poena, 10 skokova, 10 asistencija u triumfu Dallasa nad Atlantom 118-117. Vikend je rezervisan i za posljednju rundu prve faze ženske rukometne lige šampiona. Budućnost sutra od 19 sati u Podgorici protiv Podravke za peti triumf u grupi B i revanš za septembarski poraz u Koprivnici 29-26. Međutim, suštinski ovo posljednje kolo ne znači puno na takmičarskom planu, jer je Evropska rukometna federacija odlučila da zbog brojnih problema izazvanih pandemijom koronavirusa svi učesnici nastave takmičenje i tako dobiju ravnopravan takmičarski tretman. To su neka rivalstva koja traju mnogo godina i to su uvijek zanimljive utakmice bez obzira u kom sastavu mi ili oni nastupali. Tako da ja očekujem samo sa naše strane tu jednu dobru energiju i jedan odnos, a znam da će ga imati jer sve žele to i izjasnili su se u tom pravcu kada smo pričale da završe Ligu šampiona na najbolji mogući način, s jednom dobrom utakmicom i s jednim dobrim osjećajem koji će nam mnogo značiti za dalji rad za ono što sledi u naredne tri nedelje do osmine finala.
Petog dana otvorenog prvenstva Australije u tenisu nekoliko izvanrednih i dramatičnih mečeva. A naša Danka Kovinić i Španjolka Badoza Žiber u drugom kolu eliminisane od američko-brazilskog dubla Carter Stefani 2-1. Đoković i Raonić rivali u osmini finala ukoliko Novak sanira povredu u ženskom singlu bez iznenađenja. Poslije 207 minuta igre branilac trona u Australiji bio je jači od povrede i protivnika u 5 setova 7-6, 6-4, 3-6, 4-6, 6-2. Novak Đoković pobjedio je Taylora Fritza i izborio osminu finala. Prvi reket svijeta je sredinom trećeg seta poslije proklizavanja doživio povredu iznad desnog kuka i vjerovatno se radi o trbušnom zidu. Mnogo je to pomoglo talentovanom Amerikancu da se vrati u meč. Novak je bio u problemima, ali i kipio od nervoze. Ipak, poput Feniksa, ponovo se rodio, šampionski odigrao posljednji set i sada se postavlja pitanje da li će biti spreman za Miloša Raonića. Dominik Thiem hodao je po ivici ambisa, preživio i u 5 setova pobjedio Nika Kyriosa. Domaći takmičar dobio je prva dva seta sa po 6-4, publika je nosila Australijanca, ali je prošlo sezonski finalista dokazao kvalitet i mentalnu snagu. Treći igrač svijeta pronašao je svoj tenis i sa 6-3, 6-4, 6-4 u nastavku stigao do velike pobjede. Naredni rival mu je Grigor Dimitrov, koji je skoro bez borbe prošao Pavla Karenja Bustu. Španac mu je predao duel u drugom setu. Senzacija je Aslan Karacev, koji je oduvao devetog igrača svijeta Diega Švarcmana u 3 seta, 3 puta po 6-3. 27-godišnji Rus je 114. na ATP listi, u karijeri je osvojio 3 challengera, naredni rival mu je Felix Auger-Aliassime, koji je u sudaru kanadskih igrača eliminisao Denisa Šapovalova. Saša Zverev u 3 seta pobjedio Adriana Manarina, naredni rival mu je Dušan Lajović. Srpski teniser je u 4 seta savladao Pedra Martineza i ponovio uspjeh karijere na Grand Slamovima. U konkurenciji dama bez iznenađenja prošlosezonska finalistkinja Garbine Muguruza razbila je Zarinu Dias 6-1, 6-1. Tek je čeka izazov. U osmini finala rivalio je Naomi Osaka. Japanka je u 2 seta preskočila Ons Jabeur 6-3, 6-2. Serena Williams imala je problema u prvom setu protiv 19-godišnje Anastasije Potapove, ali je na kraju slavila i upisala 90. pobjedu na Australian Openu 7-5, 6-2. Amerikanka sada protiv Arine Sabalenke. Simona Halep lako protiv Veronike Kudermetove 6-1, 6-3. Igrat će protiv Ige Świątek, osvajačice Roland Garrosa, koja je počistila Rumunku u četvrtom kolu pariškog Grand Slema 6-1, 6-2. Organizatori prvog Grand Slema sezone odlučili da zbog mjera opreza uslijed pandemije koronavirusa do srijede zatvore tribine za publiku. Fudbaleri Bayerna, novi svjetski klubski prvaci, golom Pavara savladali u finalu meksički Tigres 1-0. Crnogorski fudbalski reprezentativac Bečiraj vratio se u Izrael. Visla ga do kraja sezone pozajmila Bnei Jehudi. I još vijesti iz Slovenije sa svjetskog prvenstva biatlonaca u muškom sprintu na 10 km. Senzacionalan trijumf Ponsi Luome, Finca koji nastupa za Švedsku. Srebro i bronza Francuzima, Destiou i Jacquelineu, Norvežani ostali bez odličja. Biće ovo uzbudni vikend na bijelim stazama, nastavlja alpsko svjetsko prvenstvo u italijanskoj Cortini d'Ampezzo, a smučari skakači su u poljskim Zakopanama. O sportu večeras toliko. Sutra će na Balkanu biti promjenjivo vrijeme. Najtopli glavni grad bit će Atina sa temperaturom do 13 stepeni. U Crnoj Gori pretežno oblačno, hladno i vjetrovito. Poslije podne i tokom noći u većem dijelu zemlje se očekuje slab snijeg i susnježica, a na primorju ponegdje i slaba kiša. Vjetar pojačan i jak, sjeverni. Najviša dnevna temperatura od minus 13 do 5 stepeni. Visina snijega na Žabljaku iznosi 76 cm. U glavnom gradu pretežno oblačno, a u drugom dijelu dana i tokom noći moguća pojava susnježice ili slabog snijega. Vjetar pojačan, na udare i veoma jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura oko minus 1, najviša dnevna do 1 stepena.
Još jedna vijesti dana. Mještani pojedinih naselja u Podgorici, Cetinju i Ulcinju sa vodom koja im je ušla i u domove bore se već neko vrijeme. Kako je u odsječenom žabljaku Crnojevića provjerila ekipa Nove M? Kao što vidite, ovo je glavni put koji je poplavljen skoro mjesec dana. Mi smo se borili sa manje vodom. I mi smo ovdje mještani koji znamo što je voda i tako i nekako, a sad smo bespomoćni. Troje su tela se udavila. Od posljedica koronavirusa preminulo još 11 osoba, registrovana 563 nova slučaja infekcije. Direktor Budvanskog doma zdravlja Blažo Radoman kaže da su ljekari preopterećeni, ali predani poslu. Jer nema te mjere koje i mjera koji može država donijeti, ne Crna Gora, bilo koja u svijetu, najviše građani sami sebi mogu pomoći. Specijalno državno tužilaštvo tvrdi da su funkcioneri Demokrata Aleksa Bečić, Boris Bogdanović i Dragan Krapović pokušali politički da utiču na specijalnog državnog tužioca Živka Savovića. U prilog tome objavljuje transkript razgovora između funkcionera Demokrata. Reagovali iz ove partije, kažu da je riječ o spinu i političkom pritisku. Što se tiče SDT-a, već sam rekao, u pitanju politička vatina DPS-a, mislim da je ovo stvarno onako finalno posrnuće te institucije, nažalost. Predsjednik Rusije Vladimir Putin odbio je da se sada vakciniše Sputnik V vakcinom protiv koronavirusa, poručujući navodno da će to učiniti krajem ljeta i ne obrazlažući svoju odluku. Sutra pretežno oblačno, hladno i vjetrovito. U većem dijelu zemlje se očekuje snijeg, a na primorju kiša. Do 5 stupnjeva. Toliko u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novo M, slijedi emisija Među nama. Hvala na pažnju.